Volonteri su jedan od najvažnijih aspekata rada Crvenog krsta, jer su neophodni za realizaciju velikog broja aktivnosti. Tokom prošle godine, kroz razne vidove obuka koje je organizovao Crveni krst Zaječara, prošlo je više od 60 novih volontera. Obim posla koji mi uradimo ne bi bio ni približno taj da nemamo naše volontere. Stoga, u planu za 2020. godinu jeste da maksimalno posvetimo pažnje i sve raspoložive kapacitete Crvenog krsta Zaječar ka volonterima i našim saradnicima, to mislim na one malo starije volontere, njih imamo dosta. Regionalna obuka volontera za dobrovoljno davalaštvo nastavlja se i ove godine, kao i obuka za promociju humanih vrednosti. I taj deo programa će biti realizovan već do kraja januara ove godine u zaječarskim osnovnim školama Ljuba Nešić i Desanka Maksimović. Pored starih, u Crvenom krstu Zaječara najavljuju i neke nove aktivnosti. Jedan od značajnih programa koji ćemo realizovati tokom 2020. jeste i briga o starima, gde naravno ključnu ulogu upravo imaju naši volonteri i saradnici. Tako da je to nešto novo, nadamo se da ćemo pružiti dodatnu uslugu i pomoć našim najstarijima, pre svega u gradu, i da stvorimo uslove za dodatnu podršku licima i na selu tokom ove godine, a pre svega sledeće. U planu za 2020. godinu, kako smo saznali u Zaječarskom Crvenom krstu, je i obuka iz oblasti delovanja u nesrećama, kao i obuka za borbu protiv trgovine ljudima.